Već 18 mjeseci tvrtka Konzaltans DOO čeka na izdavanje lokacijske dozvole za rekonstrukciju hotela Sumratin. Samo u razdoblju od 27. travnja do 3. rujna ove godine ova Dubrovačka tvrtka uputila je čak šest pritužbi na rad upravnih tijela grada Dubrovnika i gradonačelnikove zamjenice Orlande Tokić. No gradonačelnik nije dostavio odgovore niti se očitovao na pritužbe. Time je prekršio članak 29 statuta grada Dubrovnika prema kojem je dužan odgovoriti u roku od 30 dana. S obzirom na nedostatak komunikacije iz gradske uprave, investitor jučer popodne šalje dokumente svim gradskim vječnicima. Moli ih da gradonačelnika pitaju sljedeće. Jeste li uputili svoju zamjenicu Orlandu Tokić da izvrši uvid u projektnu dokumentaciju, odnosno u spis koji se nalazi u nadležnom upravnom odjelu, na temelju koje se vrši postupak ishođenja lokacijske dozvole rekonstrukcije hotela Sumratin? Jeste li primili izvještaj izrađen od zamjenica Orlande Tokić o izvršenom uvidu u projektnu dokumentaciju na temelju koje se vrši postupak ishođenja lokacijske dozvole rekonstrukcije hotela Sumratin u kojem su predloženi postupci i radnje kojima se može ometati izdavanje predmetne lokacijske dozvole? Jeste li ta izvještaj dalje proslijedili upravnim odjelima na postupanje? Zašto niste izvršili nadzor nad radom zamjenica Orlande Tokić i upravnih odjela temeljem primljenih tužbi su ugledno statutu grada Dubrovnika Sukladno pravilima struke, reakciju na ove navode tražili smo od gradske uprave i gradonačelnika. Pitali smo i sljedeće. Zašto su se prema navedenim tvrdnjama gradonačelnik i njegova zamjenica Orlanda Tokić umješali u postupak izdavanja lokacijske dozvole za rekonstrukciju hotela Sumratin? Zašto grad Dubrovnik krši zakon o općem upravnom postupku zbog nedonošenja rješenja u propisanom roku? Iz grada Dubrovnika stiže odgovor kako lokacijska dozvola dozvola investitoru za rekonstrukciju hotela Sumratin nije neizdana, već je u postupku izdavanja. U postupku izdavanja potvrde na posebno uvjete nadležni upravni odjel za promet je iznio primjedbe koji su se odnosile na šerinu nogostupa u odnosu na prometnicu. Upravni odjel za izdavanje i provedbu dokumenta prostornog uređenja i gradnje je investitoru uputio zaključak i u tom dijelu investitor ispravio projekt s temeljem navedenog zaključka. Daljnom analizom zahtjeva, Upravni odjel za izdavanje i provedbu dokumenta prostornog uređenja i gradnje utvrdio je kako je projektnom prostoru teretane predviđan u garažnom prostoru što je gupom zabranjeno. Prema našem gupu, u podruhskim prostorijama se ne smiju obavljati aktivnosti te vrste. Sukladno svemu navedenom, investitoru je dostavljen zaključak o tim nedostacima. Možda je investitora navedeni zaključak iznenadio, budući da su do sad investitori malo više razgovarali s našim referentima, a manje su zaključke dobivali u pisanom obliku službenim putem, kako procedura i nalaže. Međutim, investitor tvrdi, ispravili su nedostatke i dostavili dopunu predmetnog zahtjeva, što upravo i gledate. S obzirom kako je tema kompleksna, a konkretne odgovore zašto je gradonačelnik prekršio zakon Republike Hrvatske i statut grada Dubrovnika te je li proveden nadzor nad radom njegove zamjenice Orlande Tokić i upravnih odjela na temelju navedenih pritužbi nismo dobili, gradskoj upravi smo ponovili pitanja. Odgovor je stigao vrlo brzo. Vezano za vaš upit gradonačelnika, Mato Franković svjestan je da radi, te da je radio se po zakonu jednako kao i njegovi suradnici. Čuli ste, iz gradske uprave tvrde rade sve po zakonu. Svakako upit na ovu temu uputili smo i vladi Republike Hrvatske s obzirom kako je gradonačelnik ujedno i saborski zastupnik. Čim dobijemo odgovore, izvijestit ćemo javnost, a temu svakako nastavljamo pratiti i u tjednu pred nama.